Poštovani gledalci, Srpska televizija Toronto želi vam prijatan dan. Za danas pripremili smo vam nekoliko izveštaja od glavnih događaja iz srpske zajednice i kratak komentar na situaciju u Srbiji. Preko 3000 Srba okupilo se u manastiru Svetog Preobraženja u Miltonu da proslavi eparhijski dan. Srpska asocijacija pravoslavnih horova održala je 46. festival u organizaciji hora Stevan Mokranjac iz Hamiltona. Od sportskih događanja vidjet ćete snimak sa međunarodnog takmičenja u fudbalu održanom na Barbadosu, na kome se takmičio tim iz Hamiltona, Republika Srpska. Zaista ti Blagoje Ristić, producent TV programa. Novoizabrani predsjednik Srbije Tomislav Nikolić nakon polaganja zakletve i zvanično obavlja svoju predsjedničku dužnost. Za formiranje srpske vlade predsjednik Nikolić je rekao da prvi lider partija koji formira većinu u parlamentu dobit će i mandat i za formiranje srpske vlade. Na međunarodnom planu, nakon posjete Moskvi, koja je bila obavijena i velom tajne, o čemu se razgovaralo, bio je primljen i u Brislu, odakle se vratio sa uverenjem da ulazak u EU nije uslovljen sa priznavanjem kvazi države Kosova, ali da pregovori sa Prištinom moraju se nastaviti. Nastavljanje pregovora u Brislu, izuzimajući rezoluciju 1244 Saveta bezbednosti UN, je u stvari prihvatanje odbačenog Ahtisarijevog plana, što indirektno vodi priznavanju nasilno oduzete teritorije Srbiji. Dokaz ovome je Wesley Clark, bivši NATO-v general, koji je bio najsuroviji u zahtevima za bombardovanje i razaranje Srbije. Njegov nedavni zahtev vladi Kosova da je njegovoj firmi NVT odobri istraživanje rezervi uglja na Kosovu i Metohiji kao sirovine za proizvodnju sintetičke nafte, što navodi da mnogo pre početka bombardovanja tačno se znalo šta pripada Amerikancima i Englezima, a šta Francuzima i Nemcima. Ovo dokazuje i to da NATO odavno nije organizacija pod kontrolom država članica, već pod kontrolom svetskih oligarka i moćnika. Nisu oni bombardovali Srbiju zbog demokratije Albanaca, već zbog svojih interesa vrednih više stotina milijardi dolara. Ogromno prirodno bogatstvo Srbije bilo je plen za podelu, bilo preko okupiranja teritorije ili loše izvedene privatizacije na račun građana Srbije. Ono što im danas smeta je da oteto ne eksploatišu željenom dinamikom, jer Srbi sa severa Kosova i Metohije ne pristaju da žive u državi Hašima Tačija i traže svoje pravo na slobodu, podjednako isto zbog čega ih je NATO i bombardovao. Iste međunarodne snage prekrštene u KFOR, UPROFOR i EULEX ne garantuju danas Srbima bezbedan povratak svojim kućama u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj i samoproglašenoj državi Kosovo, da ih gotovo nasilno integrišu u nove nastale države i institucije. Da bi iskazali svoju lojalnost, partije na vlasti u Srbiji se i danas diče savezništvom sa zemljama koje direktno rade na otimanju njene državne teritorije i kolonizaciji njenih resursa. Zato Brisel i Vašington insistiraju na potpunu nezavisnost Kosova i postavljanje granične i carinske kontrole na preostalim prelazima ka Srbiji i Crnoj Gori. Otuda je sve veće jačanje američkih, nemačkih i turskih snaga na severu i sve žešći su napadi oružjem na Srbe na severu Kosova i Metohije i njihovo zatvaranje u obruč, kao da je sever Kosova koncentracioni logor. Ne dozvoljava se dotur lekova i pomoći sa namerom da se Srbi samostalno isele sa lokaliteta sa bogatim rudnim nalazištima. Pitanje je, koji Srbije pomaže međunarodnim tajkunima da preko integracionog procesa za ulazak Srbije u Evropsku zajednicu, koja je u stvari u kolapsu, u stvari vodi Srbiju nadalju zavisnost i totalno rasparčavanje do njenog utapanja u novo izmišljenu tvorevinu Zapadni Balkan.
Novi predsjednik Srbije Tomislav Nikolić je nasledio situaciju kada je Beograd proglasio svoj narod buntovnicima koji stvaraju nered zbog Evrope nema alternative. A da li će se situacija promeniti, vreme će pokazati. To zavisi od stava svih nas koji živimo u dijaspori. Interesantno da članovi krizne grupe najprije su nas ubeđivali da se SFRJ treba podeliti po republikama, a danas nas ponovo ubeđuju da se treba intenzivirati ekonomska saradnja između država, bivše SFRJ i celog regiona.